Господине Пицула, мислите ли дека може нешто да се промени во блиска иднина во врска со процесот на проширување и доделувањето датум за преговори, зборам и за Скопје и за Тирана? Ja se nadam i mislim da može. Prije svega ova nedavna odluka, odnosno izbjegavanje odluke o početku pregovora o članstvu sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, koja se nije dogodila u Europskom vijeću, na neki način predstavlja izvjestan šok za većinu promatrača sa strane. I čini mi se da je ona ovoga trenutka već počela proizvoditi određene političke učinke. Bez obzira na prirodu odbijanja, prije svega francuskog predsjednika Macrona, smatram da velika većina političara i ljudi koji su u Europskom parlamentu, koji zastupaju svoje države ovdje, je uvjerenja da je ta odluka bila pogrešna i b, uvjerenja je da se ona mora ispraviti čim prije. Во случајот со Северна Македонија, главен противник беше Франција и нејзиниот претседател Емануел Макрон. На што се должи неговата одлука за толку тврд став наспроти останатите земји членки? Дали е тоа заради реалната потреба од реформирање на пристапувањето или заради внатрешната ситуација во Франција? Ne bih rekao da je razlog Macronovog odbijanja početka pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom izostanak reformi u tim dvijema zemljama. Meni se čini da on zapravo u obrazloženju tog svog stava nije se ni koristio argumentom da nema reformi u Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Meni se čini da je razlog njegovog odbijanja dobrim dijelom sadržan u unutarnjoj političkoj situaciji u samoj Francuskoj. Nažalost, poznata je i statistika da otprilike 60% građana Francuske ovog trenutka nije sklono daljem proširenju. Dakle, mislim da je francuski predsjednik ovdje postupio prije svega kao francuski političar, a ne kao europski državnik. Na neki način on je ovim svojim stavom došao u jednu vrstu kontrapozicije prema svemu onome što je iznio u svom čuvenom govoru u Sorboni kada se doista založio za jednu daleko integriraniju Europsku uniju koja bi trebala po riječima nove predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen biti geopolitička komisija. Kako će Europska unija biti geopolitički faktor, kako će doista biti uvjerljiva posvuda na međunarodnoj političkoj sceni ako nije kadra doista rješavati probleme u svom neposrednom susjedstvu. Ja mislim da je to u interesu i Republike Francuske, tim prije što predsjednik Macron doista želi igrati veliku ulogu u europskoj politici i nakon Brexita, ali i nakon odlaska sa vlasti njemačke kancelarke Merkel. Naravno, da bi tu ambiciju mogao potvrditi, on doista mora vući poteze koji će biti u korist Europskoj uniji, kako mi želimo vidjeti u 21. stoljeću, a ne samo svojoj zemlji Francuskoj. Конкретно за Северна Македонија се бараше да се испорачаат не само делот на реформите, туку и затворање на тешки прашања, како што е прашањето за името со Грција, договор со Бугарија. Меѓутоа, сега европската перспектива како да се повлекува во однос на Македонија, што од друга страна предизвикува разочараност кај граѓаните, дека во догледна иднина е можно зачленување во европското семејство. I ovaj razgovor sa vama ja koristim kao prigodu da doista podsjetim koliko je hrabro u nekoliko navrata istupila vlada gospodina Zorana Zajeva kada je problemima gledala u oči. Problem promjene imena, to nije problem recimo adaptacije poreznog sustava ili reforma obrazovanja. To je jedno od ključnih doista pitanja koje ne tangira samo racionalno nego i emocionalno. Međutim, doista makedonska vlada, potpomognuta naravno i zastupnicima u Sobranju, ali i znatnim brojem građana, je taj problem uspjela razriješiti naravno u partnerstvu sa grčkom vladom. Spomenuli ste da je i Makedonija uspjela i ugovorom sa Bugarskom otkloniti jedan niz problema koji su opterećivali međusobne odnose. Govorimo o dvijema državama članicama Europske unije. Ja ne znam što može biti bolji doprinos jedne zemlje regionalnoj stabilnosti i doprinos suradnji. Nažalost, Europska unija nije odgovorila na onaj način na koji bi mi ovdje u Europskom parlamentu htjeli. Ali nažalost to nije ni usamljen slučaj. Ta vrsta krize se osjetila jednako tako kada je i Kosovo bilo suočeno sa jednim setom dodatnih zahtjeva kako bi građani Kosova bili oslobođeni viza.
da bi mogli putovati u Europsku uniju. Oni su morali između ostalog i ratificirati u parlamentu u Prištini i sporazum o granicama sa Crnom Gorom. To su oni napravili, što je bila izuzetno složena politička operacija za kosovske vlasti, ali se nije dogodilo ukidanje viza. Dakle, ponavljam, ovo nažalost predstavlja jedan negativni kontinuitet od strane jednog dijela institucija Europske unije, kojim bi naravno trebalo potvrditi europsku vjerodostojnost. Nadam se da će se s tom politikom prestati. Благодарам много. Hvala vam.